pokrenute su i nove smene poverenika i funkcionera Srpske napredne stranke u Podunavskom okrugu. Ostavka dr. Jasne Avramović na mesto poverenika Srpske napredne stranke u Smederevu, koju je izvršni odbor Srpske napredne stranke juče prihvatio, samo je prva od brojnih očekivanih kadrovskih rešenja u ovoj stranci u Podunavskom okrugu. Kako regionalni informativni portal e-Podunavlje saznaje, na redu su smene u Srpskoj naprednoj stranci u Smederevskoj Palanci, gde se traži novi poverenik, a potom uslediće i brojne smene funkcionera iz ove stranke u celom Podunavskom okrugu. Takođe, saznajemo, u Srpskoj naprednoj stranci bit će marginalizovani svi kojima na prvom mestu ne budu interesi građana, bez obzira na kojim se političkim pozicijama trenutno nalaze, objavio je danas portal e-Podunavlje. Brojne humanitarne akcije, kako su i najavili čelnici lokalne samouprave, biće u narednom periodu usmerene ka obnovi manastira Pinosava u Kusatku. Prvo u nizu je u petak 26. maja u 20 sati u sali gradskog pozorišta u Palanci. To je termin za održavanje koncerta Evergreen i starogradske muzike u izvođenju Miloša Radovića. Koncert se održava u humanitarne svrhe, a sav prihod biće uložen u obnavljanje manastira Pinosava u Kusatku. Ovaj događaj najavio je direktor kulturnog centra Dragan Isailović. U petak 26. maja u 20 časova održat će se u sali gradskog pozorišta komunitarni koncert za manastir Pinosavu. Njega će održati tenor solista Miloš Radović iz Kragujevca. On je solo pevač koji je završio solo pevanje u klasi profesora Radmile Bakočević i trenutno je profesor solo pevanja u Kragujevcu. To je izuzetan tenor, znači čovjek koji je u Palanci održao ovaj 4 koncerta, tako da je vrlo poznat palančkoj publici. Radi se o izvođenju, znači, njegovog standardnog programa Evergreena i stare gradske muzike. Karta je 200, znači, dinara i od danas mogu da se kupe na blagajni pozorišta. Izuzetne rezultate postigli su učenici palanačkih osnovnih obrazovnih ustanova na školskom prvenstvu Srbije u atletici u Kruševcu. Palančani su osvojili dve medalje, zlatnu i srebrnu. Zlatnu medalju naslov prvaka Srbije zaslužila je Tamara Ivković u kategoriji od 1. do 4. razreda u bacanju vorteksa hicem dužine 44,85 metara. Drugo mesto i srebrnu medalju osvojila je Mila Milosavljević u skoku u dalj u konkurenciji 5. i 6. razreda. Ona je skočila 4,83 metara. Uspeh su dopunili Maja Vićentijević, 5. i 6. razred, 5. mestom na trci na 60 metara, kao i Novak Janković od 1. do 4. razreda, koji je bio 6. u bacanju vorteksa. 24. maj širom sveta obeležava se kao svetski dan orijentiringa, a tim povodom organizuje se manifestacija u kojoj učestvuje oko 100 zemalja, članica Međunarodne orijentiring federacije. U Smederevskoj Palanci orijentiring klub Jasenica organizovao je u 4 gradske osnovne škole prezentaciju orijentiringa za učenike koji su tokom časova fizičkog vaspitanja od članova orijentiring kluba Jasenica saznali osnovna pravila tog sporta, a potom se i oprobali u istom. Na kraju su svi dobili simbolične diplome u znak zahvalnosti što su dali svoj doprinos u promociji orijentiringa i što su učestvovali u manifestaciji Svetski dan orijentiringa. Kulturni centar u Smederevskoj Palanci nastavlja aktuelne filmske bioskopske projekcije. Za četvrtak 25. maj zakazan je sledeći repertoar. U 16 sati Mali šef u 3D projekciji. U 18 sati Osmi putnik Covenant u 2D projekciji. U 20.30 sati Pirati sa Kariba. Vreme u četvrtak promenljivo oblačno i sveže sa kratkotrajnom kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura 13, a najviša dnevna 19 stepeni. Bile su ovo vesti Radio Nova i portala Palanka danas.